أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين ما بعد. وإن الله ملوستي وكسفة ملوسنك نيمو بريبادا سوا وعلا إزاه وعلا دونسي مصالوات السلام نا našeg miljenika, vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu porodicu, na njegove drugove ashabe i one koji budu slijedili njihovu praksu i njihov put do sudnjega dana. Počinjemo sa glavnom temom ovog druženja, pravila islamskog bratstva. Prvo predavanje bit će posvećeno važnosti zbog čega treba govoriti o ovoj temi danas. Pogotovo što danas ima puno onih koji kažu da se danas treba govoriti samo o islamskoj akidi i ni o čemu više. Zato što danas u islamskoj akidi, po pitanju islamskog vjerovanja, po pitanju onoga što jedan musliman treba da vjeruje, što treba da ima u svome srcu, postoji mnogo devijacija među našem narodu. Dakle, posebno među Bošnjacima postoji mnogo devijacija po pitanju islamskog vjerovanja. I pogotovo što danas postoji mnogo braće muslimana koji se, nažalost, nisu okitili lijepim ahlakom, lijepim ponašanjem, pa kada im se uputi nasihat na najljepši mogući način, oni pravdaju, bitno je da mi imamo ispravnu akidu. A takvo ubjeđenje je veliki dalalet, velika zabluda. Jer ćemo na ovom predavanju dokazati da je islamski ahlak, da je islamski moral, da je islamsko ponašanje, iako je akida mnogo bitnija od islamskog ponašanja i morala, ali je moral i islamsko ponašanje najbolji pokazatelj islamske akide. Moral čovjeka je najbolji pokazatelj onoga što se nalazi u čovjekovom srcu. Dakle, ono kako se čovjek ponaša i obhodi prema drugima oko sebe, najbolje pokazuje šta se u stvari nalazi u čovjekovom srcu. Tako da ne može da dođe neko i da se busa udarajući se u prsa kako on ima ispravnu islamsku akidu, a njegov ahlak, njegovo ponašanje je ravno nuli. Pogotovo što vi znate danas da islamski učenjaci su podijelili islam na tri cjeline. Dakle, ove tri cjeline zajedno čine islam. Pa su podijelili da bi ljudi lakše shvatili, da bi ljudima lakše objasnili, da bi ljudima lakše pojasnili vjeru. Podijelili su, dakle, islam na tri cjeline. Na islamsko vjerovanje ili akidu. Dakle, to je ono što se nalazi u čovjekovom srcu. I što niko ne može da zna osim taj čovjek i Allah subhanahu wa ta'ala. A drugi će to saznati tek na sudnjemu danu. Šta se nalazilo u njegovom srcu? Dakle, to je akida. I to je ono iz čega sve ostalo i polazi. I to je najvažnija stvar. Zatim, druga stvar jeste fikh ili islamski propisi. Dakle, propisi islama koji se odnose na vanjska djela, na namaz, da li čovjek klanja, na koji način klanja, kako da uzme abdest, kako da posti, kako da obavi hadž, kako da da zekat. Dakle, vanjske propise. Tako da čovjek danas može biti ispravan namazlija, da klanja ispravno, da ode na hađ,
Dakle, ima vanjske propise. Ali mi, može biti munafik. Mi ne znamo to u srcu. Dakle, to je drugi dio koji se odnosi na vanjski, na vanjske propise vezane za ovu vjeru. I treća cjelina jeste islamski ahlak, odnosno ponašanje. I sad oni koji se busaju da je, a nemaju ovu treću cjelinu, dakle, uopšte ne obraćaju pažnju, već naprotiv, ljudi ih znaju kao negativce u islamskom ponašanju, a oni se pravdaju kako oni imaju ovu prvu cjelinu ispravnu i da je to samo bitno, ne znaju da ova podjela na tri ova dijela nije bila poznata u prvim generacijama islamskih učenjaka. Prve generacije islamskih učenjaka su islam podijelili na dvije cjeline. Al-usul wal-furu'a. Osnove ili korijeni vjere i propisi vjere. Pa je ahlak, islamsko ponašanje i islamski moral bio sastavni dio al-usula. Odnosno, islamski učenjaci prvih generacija nisu razdvajali između akide i islamskog ponašanja, odnosno ahlaka. Da bi najbolje pojasnili taj primjer, islamski učenjaci su ove tri cjeline uporedili sa primjerom jednog drveta. Pa znate da svako drvo, evo pogledajte ovdje iza vas, ima tri sastavna dijela. Jel tako? Korijen koji je u zemlji, koji mi ne vidimo. Mi ne vidimo je li korijen zdrav ili nije, ali znamo da ga ima, korijen. Ima stablo i ima lišće, krošnja toga drveta. Pa su islamski učenjaci akidu uporedili sa korijenom drveta. Dakle, korijen je najvažniji i najbitniji dio svakog drveta. Da nema korijena, ne bi bilo ni drveta. Ne bi bilo nešto što bi ga držalo za zemlju. Ako je korijen bolestan, i to drvo će se osušiti i postati bolestno. Ali mi ne vidimo taj korijen, je li tako? Isto kao što ne vidimo u što čovjek vjeruje. Ali znamo da mora nešto vjerovati. Mora nešto biti u srcu. Ali ne znamo šta je. Dakle, islamska akida je korijen od drveta. Propisi islama, dakle, njegov namaz, njegov post, njegov hadž, njegov zekat, propisi braka, propisi jela i pića, propisi trgovine i tako dalje i tako dalje. Islamski učenjaci su uporedili sa stablom drveta. Dok su islamsko ponašanje uporedili sa listovima, odnosno sa krošnjom drveta. I pogledajte sad. Drvo koje nema listove i koje nema krošnju nije zdravo drvo. Odmah znamo da je problem gdje? U korijenu. Tako oni koji nemaju lijepo ponašanje, islamsko ponašanje, a busaju se u prsa da imaju ispravnu akidu, mi znamo po ovom primjeru koji su nam naveli slikovito islamski učenjaci, da ako nema krošnje, ako nema lijepog ponašanja, u korijenu nešto hvali, nešto je truhlo. A taj treba da nađe šta je truhlo pa da to ispravi. Da ovo ne bi bila priča slična filozofiji, rekla kazala, ajmo navesti primjere iz sunneta poslanika sallallahu alihi wasallam. Dakle, direktnu povezanost akide sa islamskim ponašanjem. I da je to jedna cjelina, nerazdvojiva, neraskidiva. Da ne može niko da dođe i kaže ja imam akidu, a islamsko ponašanje u njih. Ili hvali se islamskim ponašanjem kao što imate danas sufijski sekti. Kada mu vidiš ponašanje, rekao bi melek na zemlji. A akida nikakva. Uzeo je predmet obožavanja kaburove sufijskih šejhova mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, to je neraskidiva veza. Neraskidiva veza. Evo i dokaza. Ibn Mađe bilježi hadis od poslanika sallallahu alaihi wa sallam sa ispravnim lancem, kada je upitan Rasul sallallahu alaihi wa sallam ejul mu'minine afdalu. Koji vjernik je najbolji? Odnosno, ko je čovjek sa najboljom vjerom?
Odnosno, ko je čovjek sa najboljom akidom? Možemo li tako da kažemo? Možemo li tako da prevedemo ovaj hadis? Možemo. Sve ove tri riječi označavaju jedan pojam. I kako god da kažemo, rekli smo ispravno. Dakle, ko je čovjek sa najboljom vjerom u zagradi, najboljom akidom? Šta je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam? Ala ahsanuhum huluqa. Onaj koji ima najljepši ahlak. Dovoljan hadis. Ne moramo više pričati o ovoj temi. Međutim, idemo dalje. Imam Tirmidhi, također bilježi hadis sa ispravnim lancem. Gdje Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže: nema teže stvari na vagi dobrih dijela koju će naći svaki vjernik na sudnjemu danu od lijepog ahlaka. Od lijepog ahlaka. Dakle, na vagi dobrih dijela. U što spada vjerovanje da na sudnjem danu postoji vaga na kojoj će se mjeriti dijela. Zar to ne spada u domenu islamske akide? Spada. A najteže što će biti na toj vagi na sudnjem danu, što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, lijepi ahlak. Idemo dalje. Buharija bilježi hadis. Buharija bilježi hadis da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan: "Ejul islami afdalu?" Dakle, u prvom hadisu koji je vjernik najbolji, a u ovom hadisu "Ejul islami afdalu?" Ko je čovjek sa najboljim, najljepšim islamom? Ko je čovjek sa najpotpunijim islamom? Pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." To je onaj čovjek, dakle čovjek sa najpotpunijim islamom je onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni drugi ljudi i drugi muslimani. Hajmo poći sad unazad. Dakle, onaj čovjek od čijih ruku i jezika su sigurni drugi ljudi je najbolji sa islamom. Pogledajte veze između ahlaka, između ponašanja i između onoga što se nalazi u čovjekovom srcu. Subhanallah. Zatim imam Tirmidhi također bilježi hadis da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna men aqrabakum majlisan minni yawm al-qiyamah ahasinukum khuluq." Zaista će od vas najbliži meni po sjedenju, po poziciji do mene na sudnjemu danu biti onaj ko bude od vas imao najljepši ahlak. Pogledajte ove veze islamskog ponašanja sa islamskim vjerovanjem. Dakle, mi vjerujemo, mi muslimani vjerujemo što čovjek bude bliži na sudnjem danu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. I fizički bit će bliži šansi da uđe u džennetu sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, ko bude blizu poslanika sallallahu alaihi wa sallam na sudnjemu danu, a Allah subhanahu wa ta'ala će zaštititi poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kome je obećao najuzvišenije mjesto u džennetu, zaštitit će ga na sudnjemu danu da blizu njega fizički boravi griješnik. Ili ne dao Bog nevjernik. Dakle, najbliži će biti poslaniku sallallahu alaihi wa sallam ljudi sa najboljom vjerom, najpotpunijom vjerom. A to su u ovom slučaju, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ljudi sa najljepšim ahlakom. Treba li još dokaza? Hajmo još jedan da navedem. Dokaz kojeg bilježi Buhari i Muslim. I Buhari i Muslim. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayra aw la yasmut." Kaže, ko bude vjerovao u Allaha i sudnji dan. Pogledajte ovo, čisto dolazi iz domena islamskog vjerovanja. Ko bude vjerovao u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Dakle, pravila govora, ponašanje u govoru, dolazi iz domena islamskog ponašanja. Kako čovjek treba da se ponaša? Kako treba da govori, da se ponaša u govoru prema nevjernicima? Kako treba da se ponaša u govoru prema vjernicima? Kako treba da se ponaša u govoru prema svojoj supruzi? Kako treba da se ponaša u govoru prema djeci? Prema starijim osobama? Dakle, onaj koji bude pričao puno i ne bude pričao dobro, nešto sa njegovim vjerovanjem
u Allaha i sudnji dan nije u redu. Po ovom hadisu. Pa dalje u istom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem isti izraz men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Onaj koji vjeruje u Allaha i sudnji dan neka čini dobro komšiji. Dakle, ne može se čovjek busati, ja sam dobar vjernik sa čistom akidom, muvehid. A ni jedan komšija nema dobro mišljenje o njemu. Ni jedan od komšija nema dobro mišljenje o njemu. Pogledajte postupak Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema komšiji. Prema djetetu židovskom koje je stalno bacalo smeće ispred vrata Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad bi god imao smeća, on bi donio to smeće i bacio ispred vrati Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pokazujući na taj način svoju mržnju i količinu mržnje koju su židovi imali prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Nije Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio ništa, ne dao Bog, fizički, niti verbalno, već kada je čuo da se to dijete razboljelo, otišao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u posjetu. Pogledajte čina Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I samo ovaj čin je učinio da babo, židov koji je također bio židov, stekne povjerenje u Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer taj postupak od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bio njemu dokaz da je on zaista Allahov poslanik. Pa kada je Allahov poslanik ponudio ovom djetetu da izgovori šehadet, on se okrenulo prema svome babi, židovu, da traži, da vidi njegovo mišljenje, pa mu je babo klimnuo glavom i rekao poslušaj Ebu Kasima, poslušaj ovog čovjeka. Pa je dijete izgovorilo šehadet. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će se zauzeti za njega i da će ući u džennet. Ali šta je uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čovjek sa najboljim imanom, najvišim imanom? On je bio dobrog ahlaka, dobrog ponašanja prema komši. Ja mislim da je dokaza sasvim dovoljno. I nažalost, danas su nevjernici ubjeđeniji i više sprovode u praksi ubjeđenje da je lijepo ponašanje od koristi još na dunjaluku, nego što su to skontali vjernici. Otiđite po institucijama ovdje gdje su većina ljudi nevjernici. Pogledajte njihov ahlak, pogledajte ponašanje, kako vas dočekaju i kako vas isprate. A otiđite, odatle otiđite u neku od muslimanskih zemalja. Otiđite u mjestu gdje nema nevjernika. I otiđite tamo i na aerodromu, i na autobuskoj stanici, i u banci, da vidite tamo doček. Ima jedna anegdota. Koliko su nevjernici skontali koristi lijepog ponašanja još na dunjaluku. Dakle, nevjernici nisu primijenili pravila lijepog ponašanja zato što oni vjeruju u Allah i sudnji dan, kao što se navodi ovdje u ovom hadisima. Oni ne traže, oni ne vjeruju u to. Oni ne traže korist tog lijepog ponašanja na ahiretu. Oni ga traže ovdje. Došao čovjek u banku da podigne kredit. Nevjernik je i taj čovjek koji će tražiti, nevjernik je taj čovjek koji radi u banci. Dakle, razbolilo mu se dijete, potrebna je brza operacija, čovjek nije imao u kešu da plati tu operaciju, otišao da podigne kredit. Jel tako? I on je bio zaposlen, međutim, nije imao stalni posao, firma je bila u stečaju i sad on govori onom službeniku u banci svoje zahtjeve, međutim, ovaj službenik svo vrijeme sluša i osmijeh na licu. I ovaj čovjek se žali u teškoj situaciji, dijete treba hitnu operaciju srca, ako ne uspije na vrijeme da se operiše, najvjerojatnije da će umrijeti i tako dalje, tako dalje. Zato mi je potrebno hitno toliko i toliko novca. I ovaj službenik sluša i kaže, ti po pravilima ove banke nemaš pravo na toliki iznos. Nemaš pravo na toliki iznos. I svo vrijeme osmijeh na licu. I sad ovaj čovjek koji je u nevolji kaže njemu, dobro, nije problem.
Samo mi nije jasno, ako bi mogao da mi objasniš taj osmijeh na tvome licu, zar je ova moja situacija toliko smiješna da se ti moraš smijeti? A on i dalje se smije i kaže mu, dobili smo novog šefa i ne smijem da skidam osmijeh sa lica, ako se budem nasmijao, dobit ću otkaz. Ako se ne budem smijao svojim klijentima, dobit ću otkaz. I svo vrijeme se smije. Dakle, on shvata njegovu situaciju, ali mora da se smije. Pogledajte, dakle, nevjernici su uveli u svojoj praksi, u međusobnim relacijama, uzeli su ono što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, osmijeh u lice brata muslimana je sadaka, je dobro djelo. I nevjernici ovo više primjenjuju nego muslimani danas, nažalost. Ko ne vjeruje, ima priliku, dakle ovdje, ko živi u Švedskoj, neka ima dovoljno iskustva, pa kada ode na hadži, na umru, neka malo pogleda koliko će mu se muslimana nasmijati u facu kada ode tamo da završi neku papirologiju. Nažalost. Ali ovo je istina. Ovo je istina. Koji su mnogi muslimani osjetili na svojoj koži. Koliko je važno govoriti o ovoj temi danas, braćo moja, govori nam i sama praksa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno hronološki redoslijed onoga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio u 23 godine svoje misije poslanstva. Šta je prvo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio? 13 godina pozivao u islamsko vjerovanje. Ko je to Allah subhanahu wa ta'ala? Šta Allah subhanahu wa ta'ala hoće od nas? Šta Allah traži od nas? Šta je cilj insanu na ovome svijetu? Da li postoji drugi svijet? Sve to Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, objašnjavao 13 godina. I nije puno islamskih propisa Allah subhanahu wa ta'ala spustio za vrijeme ovih 13 godina. Bio je namaz na početku, ali samo dva namaza. Jedan ujutru i jedan navečer. Nije bilo pet namaza. Nije tad Allah objavio propis obaveznosti posta. Post je došao tek druge godine nakon tih 13 godina, dakle 15. godine poslanstva. Prvi 13 godina muslimanima nije bila obavezna ni da idu na hadž. Ništa. Samo im je objašnjavao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem vjerovanje. Nakon 13 godina Allah dželle šanuhu objavljuje poslaniku i stavlja mu u obavezu da naredi vjernicima da učine hidžu iz Mekke u Medinu. I ko misli da je to samo jedan put da se prepešači 500 km, taj se vara. Hidža je u stvari nešto drugo. Hidža je u stvari da Allah subhanahu wa ta'ala pokaže Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam kome se primilo u srcu onih 13 godina. Dakle, ko je spreman da nakon ovih 13 godina ostavi sve što je cijel život sticao i kuću. Neki da ostave i roditelje. Neki da ostave i djecu, kao što je Abu Bekr. Ostavio sina Abdurrahmana koji je bio nevjernik. Kasnije je primio vjeru. Je li tako? Dakle, ovo je bio ispit. Dolazi hidžra. Kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedan od zadnjih koji je izvršio hidžru, došao u Medini. Tamo su ga dočekali ljudi od Medinlija koji su prije toga primili islam i ljudi koji su dokazali svoju iskrenost i prešli iz Mekke u Medinu. Dakle, dokazali da se ono 13 godina pozivanja u islamsku akidu primilo u njihova srca. E sad Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima skupinu iskrenih vjernika. Šta je nakon toga uradio? Prvo što je uradio kada je došao u takvu skupinu ljudi, prvo što je uradio, postavio je temelj svoga mezdžida, svoje džamije. I na taj način simbolično pokazao svim kasnim generacijama muslimana do sudnjega dana da je centar okupljanja, centar oko čega se svi muslimani trebaju okupljati. Niti su to političke partije, niti su to države, niti su to nacionalnosti, niti su to sportska društva, niti su to kulturna društva, već je to džamija.
Wa'tasimu bihablillahi jami'a, i držite se čvrsto Allahovog užeta. Gdje? U džamiji. A šta je Allahovo uže? Kur'an i sunnet. E kada je pokazao gdje je centar islamskog okupljanja, je li Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo u islamsko osvajanje? Ili je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo da šalje daje i pisma u kojima poziva kraljeve drugih država u islam? Je li? Je li to uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon što je sagradio džamiju? Nije. Jeste, ali prije toga je nešto drugo uradio. Odmah nakon što je postavio temelje za svoju džamiju, u kući Ebi Talhe el-Hazređija, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je okupio ensarije i muhađire. Okupio ljude sa pasošem Medine i ljude sa pasošem, po znacima navoda, Mekke. Ljude po nacionalnosti ensarije i ljude po nacionalnosti muhađire. Doveo je u kući jednog ashaba koji se zove Ebu Talha el-Hazređ. I šta je uradio? Uzeo jednog čovjeka od ensarije, jednog muslimana od ensarije, od Medinije, i po jednog iz skupine muhađira. I između njih uspostavio vezu bratstva. Takvu vezu da su kasnije oni nasljeđivali jedni druge. Pa je uzeo Ebu Bekra od muhađira i uzeo Haridža ibn Zejda od ensarije. I rekao, vi ste sada braća. Pa uzeo Musa'aba ibn Umeira iz Mekke i Ebu Ejuba al-Ansari iz Medine i rekao, vi ste sada braća. Pa uzeo Abdurrahmana ibn Aufa iz Mekke i Sa'd ibn Rabija iz Medine i rekao, vi ste sada braća. Kakva braća? Kakva su to bila braća? Je li to samo ono kada zovnemo jedan drugog preko telefona pa ne znamo kako se brat zove, pa ne znamo kako da ga zovnemo imenom, ali uvijek je tu rezerva, selamu alejkum brate. Je li to ta veza? Koja služi samo za to. Gdje si brate? Selamu alejkum brate. A ne znaš mu ime, ne znaš ni gdje stanuje. Ne znaš ništa, selamu alejkum brate. Je li to to? Ili samo na akiku smo, braća. Kad treba da se pomogne, da se nose stvari iz stana u stan, tu si zauzet. Tu se javlja sekretarica na telefon. Trenutno sam zauzet, nazovite kasnije. Tu nema brate. Nije. Nego kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio ovu vezu, Abdurrahman, muhađiri koji su došli, došli su tu kao najveći siromasi. Sve što su imali, ostavili su Meku. Abdurrahman ibn Auf bio poznati trgovac i bogataš još u vrijeme dok je bio u Meku. Međutim, sve to ostavio. Došao u Medini bez iđe ičega. I kada ga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pobratimio sa Sa'd ibn Rabi'om, uzima ga Sa'd ibn Rabi za ruku i kaže, ti si sad moj brat. Znači, sad moramo sve bratski da podijelimo. Kaže, ja imam veliko imanje, pa ću prepoloviti to imanje, pola tebi, pola meni. I ja imam dvije žene. Pa ću, nije rekao ja razvesti jednu, pa je ti o ženi, nego je rekao ovako, pa ti vidi koja se tebi više sviđa, ja ću nju razvesti, ti o ženi, a meni neko ostane ona za koja se tebi manje sviđa. Pogledajte tog, te bratske veze. E tek kada je to uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tek kada je to uradio, onda je pošao u vojne pohode i u davetske pohode. Tek sa tom generacijom iz tog omanjeg mjesta koje je danas možda veličine poput nekog osrednjeg sela ovdje u Švedskoj, tolika je tada bila Medina, sa takvom generacijom, većinom nepismenih ljudi, za stotinu godina iz tog mjesta islamska država se proširila na tri kontinenta. I to kakva islamska država? Koja je od tada trajala sve do 1924. godine. Uz male promjene imena i
pomjeranja granice tu i tamo. Za 100 godina, 104 godine nakon poslanika sallallahu alaihi wasallam, muslimani stižu do Pariza. Do Pariza. Na konjima. A većina njih nije znalo ni čitati ni pisati. Zato što je to bila generacija koju je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgojio i koja je odgojila te generacije koje su proširile granice islamske države. Koja se nakon toga nikada više nije ponovila. Upravo tu tajnu su otkrili nevjernici. Nevjernici su stoljećima pokušavali da pobijede muslimane. Preko 10 krstaških ratova su... Pazite, šta je krstaški rat? Ako neko nije znao, krstaški rat je bio rat svih kršćanskih zemalja, sve kršćanske zemlje, svi kršćanski kraljevi morali su na zahtjevu pape da šalju određeni broj vojnika koji bi napadao u to vrijeme Šam, jer je tu bio centar snage islamske države. Htjeli su da osvoje Kuds, da osvoje Jerusalem. Dakle, sve kršćanske zemlje sastanu se, pošalju svoju vojsku protiv muslimana. Preko 10 puta su pokušavali, nisu uspjeli. Nisu uspjeli. Pa su pokušavali kasnije i Turke i nisu uspjeli. Ne može. Pa su onda prešli na jednu drugu metodu. Vidjeli, znači, i djetetu malom, maloj bebi dadi nešto 10 puta, kad vidi da ne ide, ono će promijeniti taktiku, jel? A ne skupina država i skupina njihovih intelektualaca. Dakle, odlučili su da promijene taktiku. Kako da pobjede muslimane i da sruše muslimansku moć. Kako da sruše muslimansku državu. I onda su skontali. Jedna od najbitnijih faktora moći islamske države i muslimana jeste njihova veza sa Kur'anom. Pa su počeli da izmišljaju stvari kako bi odvojili muslimane od Kur'ana. Pa su izmislili muziku, pa su izmislili pjevanje, pa su izmislili sportske igre, pa su izmislili nekakva kulturna društva. Pa sve su dali muslimanima samo da se odvoje od Kur'ana. Pa su onda skontali da je jedna od osnova moći muslimana i muslimanske države žena. Pa su udarili na lično žene muslimanke. Udarili na njenu čast, na njen hidžab. Tako da danas toliko su uspjeli u glavama muslimana, ne u glavama nevjernici, u glavama mnogih muslimana ubaciti ubjeđenje da je žena sa hidžabom i nikabom zaostala. A da je otkrivena žena ona koja je napred. I treća stvar za koju su skontali da je osnova moći muslimana i muslimanske države jeste bratske veze između muslimana. Pa su i tu skontali otrov. Kako da zaraze ovu vezu? Pa su smislili nešto što se zove nacionalizam. Nešto što Arap mora biti Arap. I Arap mora biti iznad ostali. Arap mora biti iznad ostali. Arap je najbolje stvorenje. Kakav god da je, Arap je bolji od ne-Arapa. Pa danas otiđi ti i reci jednom Arapu da si ti zajedno sa njim brat musliman. Ne, on je Arap. Ja sam prilazio jednom u banci. Imali smo neki nesporazum. Kada je bila transakcija nekog novca. I znate, kada se imena sa latinice pišu u arapskim harfovima, nikad to ne može biti isto. Uvijek će oni nekako drugče napisati. I neće da mi priznaju tako da je to moj novac i tako dalje zbog nekih harfova. I ja njega ovako zagrlim bratski, potapšem ga po ramenu. Brate, polako da mu objasnim. On gurne onu ruku od mene i ovako obriše rame, kaže, nemoj me dodirivati.
A'udhu billah. Ali ne to. Nakon što su ubijedili da su Arapi bolji od ne-Arapa ili Turci bolji od ne-Turaka, pa su napravili među Arapima. Aha, Saudijec je bolji i vredniji od onog Jemenca. A Kuvajčanin je vredniji od Saudijca. A onaj iz Emirata je vredniji od onoga iz Kuvajta, a onaj iz Katara je najvredniji. Pa ti da vidiš kad se oni počnu prepucati i prepucavati jedni između drugih. Čije državljanstvo i čije pasoš vredniji. Desio se jedan slučaj koji je kasnije završio na državnom nivou. Da su se na pijaci, stočnoj pijaci u Saudijskoj Arabiji i tamo većinom rade, dakle, stranci. Ne možeš ti vidjeti Saudijica da radi takav, da on čuva, Saudijac da čuva govedo. Nema šanse. I tu rade većinom stranci. Oko stoke su oni uglavnom zadužili Sudance. I došao jedan Saudijac da kupi kod jednog Sudanca jedan kurban, jel? I odabirao i kaže, daj mi toga ovna. Kaže, kojeg? Pa kaže, toga Bešira, tvojeg predsjednika. Predsjednik Sudana, Bešir. Kaže, nije on više meni liči na tvojeg kralja Abdullaha, vidim u brade. I pođu se tako prepucavati. Tako da su bili uključene veće institucije, tako da je na kraj to stiglo i do kralja Abdullaha i do predsjednika Bešira. Pa su morali da obave jedan telefonski poziv da se pomile, da dokažu da niti jedan, niti drugi liče na toga ovna, jel? A izgleda ova ljepši od jednog i drugog. Nemoj da mi zamjere ove koji puno vole kralja Abdullaha. Nije lično, ovo je samo slučaj koji se desio. Ja sam ga samo prepričao onako kako se desio. A braćo moja, islam nije skroz drugačiji. Dakle, islam nas uči skroz drugim stvarima od onoga što su nam trenutno u glavama kao mikročip ubacili nevjernici. Imam utisak da dijete što se rodi isto kao ove kartice u iPhone. Kad promijeniš iPhone, uzmeš onu karticu memorijsku i samo prebaciš u drugi telefon i informacije ti dolaze. Što se dijete rodi kao da imaju te čipove ubačene, da on svoje prijateljstvo gradi na osnovu nacije, na osnovu boje kože ili na osnovu ekonomskog statusa, da se onaj bogati ne smije družiti sa siromašnim. Da je on uvijek bolji od onog koji je, da je on iznad siromašnog. Nije to tako, braćo moje. Nije to tako. Pogledajte praksu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. U vrijeme poslanika, sallallahu alaihi wasallam, nakon što je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, pobratio muhađire i ansarije, desio se jedan slučaj. Oko jednog bunara posvađali su se jedan muhađir i ensarije, pa je ovaj muhađir udario ovog ensariju. A ovaj ensarija, u kojem je još bilo ostataka džehla, mjesto da se obrati Allahom poslaniku sallallahu alaihi sallam i šarijetskom sudi, on pozove, kaže, ja ensar, o ensarije, dođite mi u pomoć. Napao me muhađir. A ovaj muhađir i u njega imalo ostatka džahilijeta i umjesto onda se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem obrati da presudiš na šerijatski način, on uradi suprotnu stvar, kaže, o muhađiri, dođite da me pomognete protiv ensarija. I došla je vijest do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kakav je to džahilijetski, kakav je to neznabožački poziv? Ja sam među vama živ, a vi se vraćate u običaje džahilijetskim. Dakle, pozivate se na naciju, a ja pobratim je među vama. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da'uha fa innaha muntina. Ostavite tu stvar, dakle nacionalizam. Ostavite podjelu putem rase, boje kože, nacije i tako dalje, jer je to muntina, rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Šta je muntina? Smrdljiva lešina. Smrdljiva lešina. I danas u nas ubijedili da mi smo jedna nacija, da su oni drugi muslimani druga nacija, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je to smrdljiva lešina. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Zatim jedne prilike je Halid ibn Velid, nakon što je primio islam, napao je na Abdurrahmana ibn Aufa.
A Abdurrahman ibn Auf, radijallahu ta'ala an, bio je jedan od prvih muslimana. A Khalid ibn Walid se u nekoliko bitaka borio protiv poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Čak konjicu koju je on predvodio u bitci na Uhudu, umalo nije ubila poslanika, sallallahu alaihi wasallam, ranila ga. Nakon toga, Khalid ibn Walid, nakon ugovora na Hudejbiji, 7. godine po Hidži, primio je islam. I došao u sukob zbog nečega sa Abdurrahmanom ibn Aufom, pa je počeo da psuje i vrijeđa Abdurrahmana ibn Aufa. Jer je mislio da je Khalid ibn Walid, on je uvijek bio plemičke titule, imao uvijek bio stalež u džahilijetu. Abdurrahman ibn Auf nije. Pa je mislio da to ima u islamu. Da oni koji su neki stalež, buržuji, jel, imaju prijednost u odnosu na one siromašne. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je to čuo, izrekao jedan hadis koji će se čitati do sudnjega dana. La tasubbu ashabi. Falau anna ahadukum anfaqa mithlu Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Nemojte psovati moje ashabe. I tako mi Allaha da neko od vas, dakle obraća se Khalid ibn Walidu, da neko od vas, dakle vi koji ste kasnije primili islam, podijeli zlata koliko je planina Uhud, ne bi dostigao vrijednost onoga što su oni prvi muslimani, prvi generacije muslimana od muhađira podijelili koliko je šake zlata. Dakle, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Khalidu. Dakle, koja je vrijednost kod nas muslimana? Da li je vrijedniji onaj bogati ili onaj siromašni? Ili onaj sa pasošem neke zemlje iz Evropske unije ili onaj iz tamo neke afričke zemlje musliman? Inna akramukum inda Allahi atqakum. To je pravilo. Najbolji kod Allaha, najbliži Allahu su oni koji se najviše Allaha boje. Možeš ti imati pasoše 10 evropskih država, ali znaj da u Africi ima muslimana koji nemaju možda da jedu u 3 dana jednom, ali su iskreni i obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala i bit će na većim deređama u džennetu od svija vas. I od svija nas. Nemojte sumnjati u to. Zatim, o važnosti islamskog bratstva govori nam i činjenica da je šerijat zabranio strogo sve stvari koje vode ka rušenju međubratskih odnosa. Pa je tako Kur'an zabranio špioniranje muslimana. Wala tajassasu. Pa je zabranio ogovaranje, dakle, pričanje iza leđa. Nešto ružno o drugim muslimanima. Pa je zabranio prenošenje tuđih riječi sa ciljem da se zavadi između tebe i te druge osobe. Pa je zabranio psovku. Pa je zabranio ružan govor muslimana prema drugom muslimanu. Dakle, sve ove stvari koje direktno utiču na međubratske odnose, Allah subhanahu wa ta'ala je zabranio. I to nam govori o važnosti bratskih veza u islamu. I na kraju da vidimo ovog predavanja, šta je to selef, šta su to učenjaci, neki od islamskih učenjaka rekli o islamskom bratstvu. Pa je rekao Omer radijallahu ta'ala an, liqaul ihwan jala'ul ahzan. Kaže, susret sa braćom zaista odagnava od čovjeka tugu. Evo jednog od lijeka onih, za oni koji pate od depresije. Dakle, braćo i sestre, što više druženja, što više susreta sa braćom muslimanima i odagnaće tugu i depresiju iz vašeg srca. Ko je to rekao? Rekao Omer radijallahu ta'ala an. Rekao čovjek za koga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da kada on preseli, slomit će se vrata fitne i više se nikada neće moći popraviti. Dakle, Omer je bio taj koji je zadržavao fitnu. E, on je rekao ovo. Pa je upitan Sufjan al-Thauri, šta je to voda za dušu? Šta je to voda duše? Dakle, voda za tijelo znamo šta je.
bez vode dva dana i umrijet ćeš. Je li tako? Pa je upitan Sufjan Sevri, šta je to voda za dušu? Pa je rekao Sufjan Sevri, susret sa braćom muslimanima. Dakle, onaj koji nema brata muslimana, ne susreće se sa braćom muslimanima, a živi sa njima. Ne govorimo o onima koji su daleko, u planinama ili u pustinji, nego onima koji žive među braću i ne susreću se. Isto je kao čovjek koji je žedan i prolazi pored vode. I brzo će njegova duša umrijeti kao što će umrijeti tijelo onoga koji ne koristi vodu. Pa je rekao Hasan al-Basri, naša braća muslimani draža su nam od naših porodica. Kako to? Sad će neko reći, kako može meni biti brat musliman draži i preči od mog djeteta, od moje žene, mojeg baba, moje majke i tako dalje i tako dalje. Međutim, ovo je bilo simbolično, kaže Hasan al-Basri, zato što kad god sretnemo braću muslimane, oni nas podsjete na ahiret. Dakle, kad god sretneš brata muslimana, on ti progovori neku o islamu, o Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, o namazu, o postu. Dakle, uvijek te podsjeti na ahiret. A kada god sretnemo članove naše porodice, podsjete nas na dunjalu. Nisi još ni ušao kako treba, otvorio si vrata, žena pita, jesi li mi kupio ono? Dijete odmah ruku u džep, babo, jesi li mi donio nešto? Dakle, odmah te podsjećaju na dunjaluk. I čim pođeš kući, sa posla razmišljaš šta ćeš od dunjaluka i šta od dunjalučkih obaveza imaš prema porodici. Zbog toga je Hasan al-Basri rekao ovo. Pa je rekao Alija ibn Ebi Talib sinu Hasanu, kaže, o sinčiću moj, stranac el-garib, stranac je onaj koji nema oko sebe braće muslimana. E to je pravi stranac. Dakle, nije stranac onaj koji ne zna jezik, tek je došao, koji se nije navikao na običaje. Stranac i pravi stranac i pravi siromah i takav će umreti onaj koji živi među braćom muslimanima, a nema niti jednog brata muslimana s kim ima prisne, odnosno i čvrstu bratsku vezu. Upitan je Muhammed ibn Munkedir. Kada je došao u pozne godine, pa su ga ljudi onako malo više htjeli pitati, zato što je ostario, da li je ostalo kod tebe išta od strasti? Zato što je ušao u godine, jel? Da li je ostalo kod tebe išta od strasti? A šta je strast, braćo moje? Šta je strast? Strast je nešto za čim duša žudi. Pa kada napustiš to nešto što ti je strast, jedva čekaš kad će se opet vratiti. Kao što ribar ima strast da ribar, jel? I on gdje god ide, on u gepeku ima onaj štap i opremu za ribu. I malo veću baru kad vidi, on zabaci. Malo veću baru pored puta, ako nađe 5 minuta pauze, on zabaci. Zbog čega? Zato što je to njemu strast. Jel tako? Alkoholičaru je strast alkohol. On će ostaviti i ženu, i djecu, uništiti porodicu, ali alkohol neće ostaviti. I najtužnije je kad čašica nije ispred njega. I najgore se osjeća u prostoriji gdje nema neka flaša tamo u ćošku. To je strast. Kockarima je strast kocka. Dakle, nevjernicima i griješnicima strasti su harami. Dok vjerniku strast bude nešto od islama. Šta je bila strast Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِي فِي الصَّلَةِ. I zenica oka moga je u namazu. Pa kada je jedva čekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da nastupi namaz, pa bi rekao, kada bi nastupio namaz, rekao, o Bilale, de nas odmori malo ezanom. A danas muslimani, kad malo se jače čuje ezan sa džamije, odma opštini i policiji i sudu upućuju tužbe kako se čuje ezan. A gledaj šta je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odmori nas Bilale, odmori nas ezanom. Šta je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem za jednog od sedmorice koji će biti u hladu arša na sudnjemu danu? Kaže, ređul kalbuhu muallak bil mesađit.
Kaže, čovjek čije srce je vezano za mezđid. Dakle, on, njegova strast je da bude u mezđid. Kad god ima slobodnog vremena, on ide na utakmicu. On ide da peca ribu. On u mezđid. Tamo se osjeća lijepo. Pa je upitan ovaj Munkedir, šta ti je ostalo od strasti? Kaže, jedino od strasti u životu šta mi je ostalo jeste susret sa braćom muslimanima. Allahu akbar valillahi l'hamd. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ova strast uđe u našim srcima. Dakle, strast da žudimo za susret sa braćom muslimanima. Zbog čega da žudimo u susret sa braćom muslimanima? Zato što je rekao Sufjan es-Sauri, kaže, ponekad mi se desi da sretnem jednog muslimana, pa mi nakon tog susreta glava ostane čista i bistra mjesec dana. Allahu akbar valillahi alhamd. I tako mi je Allah, to je istina. Znate i sami, kad vidite neku osobu na stotinu metara, ne mora vam se ni primaći, ni primaći. Glava vas boli mjesec dana. Sljedeći. A gledajte šta je islamsko bratstvo, šta kaže Sufjan es-Sauri. Kaže, sretnem ponekad nekog brata muslimana, pa mi glava ostane čista i bistra mjesec dana nakon toga. Zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ovu strast usadi u našim srcima i da nam je nikad više ne izvadi i ne iščupa iz srca i da, ako Bog da na sudnjemu danu, budemo u hladu Arša zato što smo se voljeli u njegovo ime. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sastavi u džennetu, nas i naše porodice, naše roditelje, našu djecu, naše bližnje, naše prijatelje i sve muslimane i muslimanke zajedno. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, da nam se smiluje i da nas učvrsti na pravom putu. Amin.